Pozdrav, ja sam Mara, vaša virtualna voditeljka. Pogledajte vijesti. Evropska komisija predložit će savjetu osnivanje tehničke radne grupe za sastavljanje ugovora o pristupanju sa Crnom Gorom u dogledno vrijeme, navodi se u nacrtu izvještaja o napretku Crne Gore koji će komisija predstaviti sjutra. Crna Gora bi tako već na jesen naredne godine mogla računati na predlog novog financijskog paketa pod uslovom da zadrži sveobuhvatni napredak u pripremama za proširenje. Evropska komisija spremna je, kako se navodi u nacrtu izvještaja o napretku za Crnu Goru, da podrži cilj zemlje počev od zatvaranja više pregovaračkih poglavlja do kraja godine. Komisija će ostati posvećena i ambicioznoj agendi Crne Gore tokom 2025. ukoliko svi uslovi budu ispunjeni, navodi se u izvještaju. U toku je četvrti dan intenzivne potrage za Alijom Balijagićem, osumnjičenim da je izvršio dvostruko ubistvo u kojem su stradali brat i sestra Jovan i Milenka Mačgalj. Helikopteri su juče nadlijetali sela u Bjelopoljskoj opštini u blizini kuće u kojoj je živio osumnjičeni za svirep i zločin. Kako je portal Dan izvještavao, od trenutka kada je zločin prijavljen, policija je sve raspoložive kapacitete angažovala povodom ovog slučaja. Pored toga, angažovana je i podrška specijalnih timova vojske Crne Gore. Bijelo polje prilazi tom gradu i izlazi iz njega, kao i selo Sokolac u rejonu Tomaševa u kojem se zločin i desio, pod policijskom su opsadom. Uprava policije apeluje na mještane sela da ne izlaze iz kuća i ne puštaju nepoznata lica, jer je ubica još uvijek na slobodi. Postoji i sumnja da je i dalje naoružan. Predsjednica Skupštine glavnog grada Jelena Borovinić-Bojović sa predstavnicima građevinskih firmi posjetila je porodicu Aćemić iz Donjih Mrka, kojima je u požaru 16. augusta izgorela kuća. Aćemići su ostali bez krova nad glavom i dane provode u trafici. Predstavnici građevinskih firmi predložili su porodici da im u dvorištu naprave drugu kuću, uz obrazloženje da je renoviranje izgorelog objekta skoro pa nemoguće, jer su svi zidovi i ploče ispucali. Obzirom na to da glavni grad 3 mjeseca nakon izbora nije u mogućnosti da dijeli ni jednu vrstu pomoći, moja ideja je bila da zajednički iniciramo humanitarnu akciju i pomognemo ljudima i prije zime obezbjedimo im elementarne uslove za život. Bila sam prijatno iznenađena jer su se svi koje smo pozvali odazvali, rekla je Borovinić-Bojović. 22-godišnji 213 cm visoki Damjan Vukčević nastavlja da sanja dječački san, NBA karijeru. Košarkaš koji je ponikao u KK Millennium kod trenera Borisa Pižurice se prije 4 godine otisnuo preko bara, a ove sezone će nastupati za Univerzitet Martin koji se takmiči u diviziji 1 nacionalne koleđ sportske asocijacije u košarci. Svoj prvi meč u sezoni Damjan će imati 4. novembra. Sve nas u klubu raduje uspjeh našeg bivšeg člana. Radi se o velikom potencijalu koji je, kako ja volim da kažem, play zarobljen u tijelu centra, s obzirom na njegovu visinu i činjenicu da ima odličan osjećaj za asistenciju i izuzetno baratanje loptom, rekao je njegov prvi trener Boris Pižurica. Zapratite naš kanal. Za više informacija posjetite naš portal.